Vučić je na svom Instagram nalogu Budućnost Srbije AV postavio fotografije sa sastanka i napisao da je sa predstavnicima kompanije Ziđin razgovarao o brojnim pitanjima od obostranog interesa. Odličan razgovor sa predstavnicima kompanije Ziđin Koper, razgovarali smo o brojnim pitanjima od obostranog interesa, a posebno o projektima ubrzane eksploatacije dragocenih metala koji će dodatno osnažiti ekonomski razvoj Srbije i još više podići Bor, Majdanpek, Kladovo, Negotin, Zaječar i ceo istok naše zemlje, napisao je predsjednik. Dodao je da su tokom sastanka razmotrili i planove za proširenje kapaciteta i dodatne investicije u sisteme za smanjenje aerozagađenja. Time će rudnik Čukaru Peki postati jedan od lidera u zaštiti životne sredine u Srbiji, naveo je Vučić.